Za najskuplje sa školarinom od po 120.000 dinara i dalje važe Medicinski i Fakultet umetnosti. Najnižu tarifu od 45.000 dinara imaju Tehnološki i Mašinski fakultet. Ekonomski je jedini koji je u ovoj godini školarinu sa 80.000 povećao na 90.000 dinara. Na DIF-u za jednu školsku godinu treba pripremiti 100.000, dok na pravima za osnovne i master studije 80.000 dinara. Cenovnici u najvećem datiraju još od 2007. godine, a mogućnost otplate uglavnom je na 10 rata. Zato što su fakulteti i univerzitet, znači rukovodstvo fakulteta i rukovodstvo univerziteta, svesni da jednostavno deca, odnosno njihovi roditelji, nemaju mnogo novca, znamo u kakvim vremenima živimo i onda se fakulteti na druge načine snalaze iz svojih rezervi. Niški univerzitet uskoro raspisuje konkurse za upis na master i doktorske studije. U prvom roku prijavljivanje će biti od 10. do 21. oktobra, a upis od 26. oktobra do 4. novembra. U drugom roku prijavljivanje će biti organizovano od 7. do 10. novembra, a upis od 17. do 18. novembra. Suština je da smo se potrudili da koliko toliko počne na vreme školska godina, da omogućimo deci koja će upisati master studije i doktorske studije u prvom upisnom roku, da mogu da konkurišu za domove, jer se tamo konkursi završavaju negde do 31. oktobra. Na master studijama o trošku države ima 1011 mesta i 1200 samofinansirajućih, dok na doktorskim ima 115 budžetskih i 343 samofinansirajućih.